Sovjetskog saveza, njihova reprezentacije. Prvi napad za Crvenu zvezdu. Rakočević. Bolić, Divac i pogodak! Ako ste gledali evropski All-Star ove sezone na našem programu, Divac nije htjela lopta u koš, ali posljednja dva je dobio Divac sa Charlottom protiv Portlanda i Arvidasa Sabonisa. Divac iz Floge, iz Kraljeva, preko Partizana, Los Angeles Lakersa u Charlotte, Beogradu. Bili su bolji od Stefanela, ako se ne varam. Topić, Divac. Dosta lopti na Divca, sjajna asistencija za Divca. Lauskas, sigurno najbolji trener litvanske košarke. Divac i Štombergac. Štombergac je vrlo jak i visok. Divac. Jedan sky hook, ovo je verovatno. Topić, Rakočević jedni. Divac. 10 poena. Rakočević, Topić, Popović za Divca i mogao bi ovo biti na 48-45. Vodi Crvena zvezda. Zidek i Divac. Sjajan Divac. Prilika za kontru, 4-2. Topić. I koleđ. Šut sa linije slobodnih bacanja. Očigledno. 66-64. Koš prednosti za Crvenu zvezdu. Divac. Stih iz jedne pesme djece loših muzičara. Zvezda Žalgiris. Zvezda vodi 4 poena prednosti. Topić, opet brza ruke Milenka Topića. Divac za Bolića. Bolić! Pogledajte. Dobro se snašao i Bolić. Zvezda je uspela da odbrani. Divac ide i namjeran faul. Nesplatska lična greška. Idemo na EPP. 2 minute i 3 sekunde do kraja. Nemamo još EPP-a, dobro. 2 minute i 3 sekunde do kraja ove utakmice. Crvenu zvezdu. Luka Pavićević. Divac. Još jednom Vlade. Divac. 16. poen. Tu je Ado Mejkić za 3 poena. Nema trojke, nema ni faula. Divac najbolji u skoku. Top Popović na drugoj strani. Pogodak.